U vrijeme digitalizacije autoputeva Drvar i Glamoč povezani su makadamom, regionalni put koji ih spaja dužine oko 60 km. Od toga 20 km je makadama, ostalih 40 km vrlo loš, gotovo uništen asfalt. Na lošu infrastrukturu godinama upozoravaju Srbi povratnici većinsko stanovništvo u ovim opštinama. Iz Livanskog kantona odgovaraju, novca za asfaltiranje nema. Ljeti, kada nema kiša, regionalni put koji spaja Drvar s Glamočom je prohodan. U jesen i tokom zimskih mjeseci putovanje ovom dionicom gotovo da je nemoguće. To je toliko ružan put, pogotovo sad u ljetnom periodu i kad počnu kiše provale kamioni i ne može se ići. Narod bježi od puta. Nema. Ako nemaš pute, nemaš vode, nema ti života. Nema ni djece ovdje, nema nešto malo, nema. Zbog stanja u kojem se put nalazi, stanovnici te dvije opštine koriste okolni, duplo duži put preko Bosanskog Grahova. Meni ko goće ovdje treba da dođe, rekao sam, obično dolaze na groblje tu na pomen. Nema živo ko me ne zove kod Biša, ili preko Glamoča, ili preko Drvara. A pošto dolje ima više asfalta, ljudi se predeljuju dolje, neće ovdje dolomi aute. Uprkos brojnim apelima iz ovih lokalnih zajednica, na asfaltiranje tog regionalnog puta čeka se decenijama. Ali ono što je najinteresantnije, on u stvari spaja dvije najveće povratničke opštine na području federacije, dvije opštine gdje žive, najviše žive većinski Srbi. Mi se nadamo da će kanton iznaći sredstva i asfaltirati ovaj put u što kraćem roku, jer sramota je između dvije opštine, znači da nije put asfaltiran. Ipak iz uprave za puteve Livanjskog kantona kažu rekonstrukcija tog puta koštala bi oko 40 miliona maraka. Uprava taj novac nema. Ukupan godišnji prihod ove uprave je oko 2 miliona i 700 hiljada maraka, a dužina puteva kojima rukovodi je 325 kilometara. Iz svega navedenog proizilazi da uprava za puteve nema mogućnost da svojim sredstvima finansira obimnije radove na ovoj dionici. Ipak, posljednjih godina vide se pomaci, doduše mali. Nadležne kantonalne institucije u dva navrata izdvojile su nešto novca za asfaltiranje 2,5 km puta kroz naselje Šumljake u blizini Glamoča. Tim tempom za asfaltiranje čitave dionice bilo bi potrebno više od decenije. Zbog toga u ovim opštinama nadaju se da će ovaj put od neprocjenjivog značaja biti asfaltiran uz pomoć Srpske i Srbije, koje su im, kažu, bile i ostale jedina podrška.